uz moju bih, dalje je bliže. Dobar dan, poštovani gledaoci. Jedan policajac je poginuo, a drugi je teško ranjen u sarajevskom naselju Alipašino polje jutros oko 4 sata. Osobe koje su pucale na policajce pokušale su ukrasti automobil, a prema nezvaničnim informacijama članovi grupe su u bjekstvu. Uviđaj je i dalje u toku, a na licu mjesta je veliki broj policajaca. Ljekari Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu bore se za život policajca koji je teško ranjen. A povodom tragičnih događaja i stradanja policajaca, javnosti su se obratili premijer i MUP kantona Sarajevo, kao i predstavnici Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova. Istaknuto je, napad na policijskog službenika je napad na državu. Vlada kantona je održala jednu vanrednu preskonferenciju. Mi prije svega izražavamo saučešće porodici ubijenog, moramo tako reći, policajca. I naravno, svi se nadamo da će uz pomoć Boga i doktora na kliničkom centru biti spašen ovaj drugi policajac. Mi imamo i sad nekih aktivnosti koje provodimo, ali evo, želim da, možda sam malo prije izostavio, mi smo aktivno uključeni sa obaveštajno-sigurnosnom agencijom koja nam pruža pomoć i budu uvjereni da ćemo mi u narednom periodu preduzeti sve da dođemo do izvršilaca. U ovaj slučaj uključena je Federalna uprava policije, SIPA, granična policija, ali i druga kantonalna ministarstva. Iz MUP-a Republike Srpske saopšteno je da policija Republike Srpske sarađuje sa kolegama iz kantona Sarajevo kako bi se pronašle osobe koje su sinoć u sarajevskom naselju Alipašino polje pucale na policijsku patrolu. Na graničnom prelazu Velika Kladuša-Maljevac zbog okupljanja migranata i dalje je obustavljen saobraćaj. Migranti su treću noć za redom proveli u improvizovanim šatorima, a granična policija Bosne i Hercegovine u kontinuitetu pregovara sa migrantima da se vrate sa granice. U ovom trenutku granična policija Bosne i Hercegovine očekuje od nadležnih organa da se odluči, odnosno da se provjeri koji je to prihvatni centar gdje bismo mogli izmjestiti ove ljude u saradnji sa Ministarstvom unutarnjih poslova Unsko-sanskog kantona. Policija Unsko-sanskog kantona i dalje nastavlja provoditi mjere zaustavljanja priliva novog broja migranata na ovo područje. Iz MUP-a Unsko-sanskog kantona jutros je zaustavljeno 38 ilegalnih migranata koji su u Bihać doputovali talgovozom, kao i njih 16 koji su pokušali ući autobusima i automobilima. Za njih su organizovani paketi osnovnih namirnica i transport do Sarajeva. A novi prihvatni centar za migrante u Bihaću trebalo bi danas da bude otvoren u prostorima bivše tvornice frižidera Bira. Objekat je izvan gradskog središta i ograđen je, što omogućuje lakšu kontrolu kretanja migranata. Planirano je da migranti koji sada borave u zgradi đačkog doma budu smješteni u prostore bivše tvornice Bira. Aktuelnosti iz svijeta, 17 osoba je poginulo, a 12 se još vodi kao nestalo kada je vodena bujica odnijela autobus u kojem se u tom trenutku vozilo 37 učenika i 7 nastavnika. Pokrenuta je akcija potrage za stradalima, a lokalne vlasti strahuju od porasta broja žrtava. Vremenska prognoza za kraj vijesti u Bosni i Hercegovini danas će biti pretežno oblačno vrijeme. Najviša dnevna temperatura kretaće se između 16 i 22 stepena. Bilo bi to sve u vijestima u 12. Hvala za pažnju i ostanite uz program TV1.